Na pravcu Kupjansk ukrajinske trupe su ponovo počele da koriste artiljeriju protiv ruskih snaga. Međutim, ove pokušaje ukrajinske strane nisu dale rezultate, izjavio je komandant mešanog artiljerijskog diviziona dobrovoljačkog bataljona BARS 9 sa pozivnim imenom Svarožić za rusku agenciju RIA Novosti. Na našem pravcu dugo vremena protivnik nije koristio artiljeriju, bilo je to tek nekoliko slučajeva. Pre dve nedelje su verovatno prebacili dugometražnu artiljeriju ili su obezbedili municiju jer su sada počeli da nas gađaju, pokušavajući da deluju kontrabaterijski, ali bezuspešno, rekao je komandant. On je dodao da je ukrajinska vojska nadoknadila nedostatak artiljerije velikim brojem dronova. Prema njegovim rečima, pet ili šest dronova dolazi u roju, tražeći ciljeve, dok jedan dron kamikaze napada ciljeve, drugi nastavljaju da traže. U ovom kontekstu, komandant je napomenuo da ruske snage sprovode preventivne napade napadajući mesta na kojima Ukrajinci pripremaju artiljerijska oruđa. Ministarstvo odbrane Rusije je ranije izvestilo da su trupe grupe Zapad poboljšale položaj na prednjem kraju, nanoseći poraz ukrajinskim brigadama u oblastima Kupjansk, Zagrizova i Boguslavke u Harkovskoj oblasti, pri čemu je ukrajinska vojska izgubila do 440 vojnika.